Poštovana braćo, neka je slava i hvala Allahu dželle šanu na naši kako to njemu priliči i dostoji, neka su salavati selam našeg odabranog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegove vrle ashabe i njegovu časnu porodicu. Eto, danas nisam planirao da budem ovdje, ali Allah šanu je htio i odredio da ja ipak budem ovdje. Znam da slušate mnogo lijepe dersove i hutbe vašeg uvaženog efendije, ali kako on to reče, malo na promjenu, tako da ja to prihvatim, da ne bude na promjenu, pa kako inša Allah bude. Uzvišeni gospodar je Allah šanuhu, kome se trebamo pokoravati, kome trebamo zahvaljivati. Allah šanuhu u mnogobrojnim ajetima nas opominje, postiče da razmišljamo kako bismo bili od oni koji će istinski vjerovati i ispravno postupati. Za ovu današnju Mubarek džumu odabrao sam jednu suru koju vjerujem i da znate i njene poruke sigurno ste čitali, ali nekada čovjek kada to malo pobrže prođe pa ne razmišlja onome što stoji u njoj. I ja sam mnogo puta prošao preko ove sure, dok eto jednom nisam malo više obratio pažnju, onda se fascinirao sa onim što stoji u ovoj suri. Prije nego krenem na tu suru, kada ću par riječi o tome da čovjek na ovome svijetu želi uspjeh, želi sreću, a naravno kao vjernici želimo sreću i ovoga i onoga svijeta. A uzvišeni gospodar nam se upravo u ovoj suri, braćo, na 11 mjesta kune, pazite, znači kune nam se naš gospodar, a on se kune i na više mjesta u Kur'anu, a posebno u ovoj suri nam se kune. I uzvišeni Allah ima pravo da se kune sa čime hoće, a vjernih nema osim u nuždi da kaže tako mi Allah, samo se Allahom možemo zakleti po potrebi i to ne često, ničim drugim. A prisutno je u praksi da se ljudi kunu sa ovim, sa onim, što je totalno neispravno. A uzvišeni gospodar nam se kune u ovoj suri sa 11 stvari da ti čovječe, ti ja, obratimo pažnju na to šta će kazati posle ti toliki zakletvi. Pa kaže uzvišeni Allah, se izubila, وَشَمْسِ وَضُحَاهَا, tako mi sunca i svjetla njegova, وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا, i mjeseca kada ga prati, وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا, i dana kada ga vidljivim učini, وَلَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا, i noći kada ga zakloni, وَسَمَاءِ وَمَا بَنَاهَا, i neba i onoga koji ga sazda, وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَاهَا, i zemlje i onoga koje ravnom učini, وَنَفْسِهُ وَمَا سَوَّاهَا, i duše i onoga koje sazda. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, koji joj dobro i zlo shvatljivim učini. I onda posle toga slijedi ono što želi da nam kaže. A to ću ostaviti malo za kasnije. Samo jedan detalj da se zadržimo na jednom detalju. Ko je naš gospodar? Sa čim on to upravlja, braćo moje drage? Kaže su u jednom hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, koje prenosi Ibn Hibban, prvo nebo u odnosu na drugo nebo je kao zrno pijeska u pustini. Drugo nebo u odnosu na treće nebo je kao zrno pijeska u pustini. Treće u odnosu na četvrto, četvrto u odnosu na peto, peto u odnosu na šesto, šesto u odnosu na sedmo, sedmo u odnosu na
arš, odnosno na kursi, to su nebesa i zemlja kao zrno pijeska, a kursi u odnosu na Allahov arš kao zrno pijeska. I kada je ovo izrečeno, iman je bio najjači ashaba, jedan dokaz, jer su bili beton u imanu, vjerovanju. Nama stotine dokaza danas treba i opet smo, nažalost, slabi muslimani. To je bio hadis. A danas imamo i naučne podatke koji govore i kažu da u kosmosu postoji preko 100 milijardi galaksija. U svakoj galaksiji postoji preko 100 miliona zvijezda. A te zvijezde nisu male. Pošto smo ovdje pomenuli Sunce, Sunce je osrednja zvijezda. Ima i manji, ima i veći. Sunce je od Zemlje veće 1.300.000 puta. Braćo moje draga, zamislite koliki je kosmos. I svim tim naš gospodar upravlja. I to nije samo poredano, nego sve je tu u pokretu. Sunce se okreće u jednom satu 700.000 kilometara. Sunce svakog jutra izlazi sa nove tačke. Nikada, znači, ne polazi za one čerašnje tačke ili kada je bio. Ali pogledajte kako to sve funkcioniše. Tačno u cilju se zna kada sunce zalazi 2. jula kada zalazi u Novom Pazaru i tako dalje. Pogledajte tu preciznost uzvišenog gospodara. Zar ne reći subhanallah, divan li je naš gospodar? E zamislite sada zemlju kolišne. Zamisli na toj zemlji, brate, na kojoj smo ja i ti. I Allah nas nije zarobio, nije nas stvorio ko robote, nego nam dao slobodu volje da biramo šta ćemo da radimo, kako ćemo da radimo, hoćemo da budemo vjernici, nevjernici i tako dalje. Ovo pominjem da bismo ojačali iman i da bismo na kraju bili svjesni ko nam se to pune. Evo još par samo informacija vezano za sunce koje nas ovako ogrije, koje nas je malo više na ovom prostoru okupilo. Kaže se da sunce u jednoj sekundi proizvede energije koliko 3 milijarde energetskih centrala na zemlji proizvede u jednoj godini, samo u jednoj sekundi. Samo 2 milijardi ta dijela svjetlosti, odnosno energije, dolazi na zemlju od sunca nama. Vidite kako nam je. Na površini sunca temperatura je 6000 stepeni, u jezgru 15 miliona. Samo zamislite, znači u toj jednoj zvijezdi šta se dešava. Koja je to energija? Ko stvara tu energiju? Ko daje tu energiju? I sve je to u pokretu, znači. Kada se vodimo autom 200, pa to čini nam se letimo. Zamisli 700.000 kilometara kada sunce, znači u jednom satu, pređe. Zar ne pasti takvom vladaru, gospodaru na seždu i ne biti mu pokoran i slušati šta on hoće? A mi ćemo se na kraju krajeva njemu vratiti. On nas je stvorio, ovdje živimo koliko ćemo živjeti, ali ćemo se njemu vratiti. I ko će da uspje? Ko je od onih uspješnih? Kaže Allahu ste izbila, فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Ko se udali od vatre, a ko uđe u džennet, taj je postigao da želi. I vratimo se sada na ono, na suru koju smo započeli. Da nam se takav gospodar kune se 11 stvari. Čovječe, probudi se. Ko ti je svjestan gospodar, takav gospodar ti se kune. A kad ti se neko kune, onda treba da mu vjeruješ. Mada su danas mnogo izlizali neki koji se, tako reći, u svako rečenici kunu, a nažalost ne pričaju istini, ali nam se Allah kune sa tim istinama i sa istinom, da nam kaže sljedeće: kad efleha men zekjaha, uspjeće samo onaj ko dušu očisti.
وقد خاب من دساها. Ako je na stran putu bude odveo, taj će biti izgubljeni. Braćo, ne treba mnogo sada da da pametujemo. Svi mi znamo šta znači čisto. Šta je prljavo, šta je čisto. Svi mi znamo šta je ljudskost, a šta je neljudskost. Svi mi znamo i ostavljamo u duši da li postupamo kako treba ili ne postupamo. Da li smo čisti, odnosno da li su nam duše čiste ili nisu čiste. Te naše duše možemo prljati da nigde ne izađemo, nego u svojoj sobi, još kako postoji sada internet. Ko će da uspije? Onaj ko dušu očisti, ko je sačuva i vrati je kao takvu svome gospodaru, taj će uspjeti. Taj će se udaliti od vatre, ući u džennet u vječne lepote i taj je postigao ono što je želio. Zato razmišljajmo, braćo, o ovim stvarima. Uzmimo Kur'an malo više i čitajmo i razmišljajmo o ovim stvarima. Kako bi svoj iman, naše vjerovanje pojačali. Kako bismo imali više energije da činimo dobra djela. Da budemo pokorni Allahu. Jer i taj namaz, i taj post, i zekat, i hadž, izgovaranje šehada, sve su to škole da budemo ljudi, da budemo čisti, da očistimo svoju dušu. I čovjek ima priliku da se čisti i na dunjaluku, čak ima priliku i u kaburu da se čisti, imaće priliku i na ahiretu da se čisti, iako kroz sve te stanice faze očisti i bude čist, ući ću džennet, ne bude čist, morat ću vatru na čišćenje do izvesnog vremena, pa onda inšallah džennet, ako bude sa imanom. I na kraju samo ću još ovu rečenicu za razmišljanje kazati. Mi smo stvoreni. Allah nas je odabrao da smo insani. Zapamti, naša duša je stvorena za vječnost. Mi svoju dušu ne možemo ugasiti. Pa da sad kažemo, ja bi da se ugasim da me nema. Nema, to nema. Ili ćeš ovu dušu usrećiti ili ćeš je unesrećiti. Ona će prelaziti sa dunjaluka u kaburski život, pa onda na ahiret i tako dalje, ali ona postoji, ti ste odabran da budeš stvoren i kao takav ćeš imati sudbinu ili sudbinu dženetlije ili, ne daj Bože, sudbinu dženemlije. Zato razmišljamo na dunjaluku dok nije kasno i dok mnogo šta možemo da popravimo. Molim uzvišenog gospodara da nam na tome putu pomogne. Amin. A da koristimo svoj razum, a prije svega Kur'ana zmušanuhu, da ga izučavamo, da kroz sve te dokaze jačamo i očvrstimo svoje vjerovanje, svoj iman. Da se lažamo učvrsti i uputi na pravom putu. Ena i nastavim. Kjeran, dobro, gledam,